بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tema našeg večerašnjeg susreta jesu prozori srca, odnosno putevi koji su mjesta ili načini kako na srce može da se djeluje tako da se srce iskvari, odnosno da čovjek ne funkcioniše dobro kao vjernik, ne kreće se stopama koje voli uzvišeni Allah da se njima kroči. I na tom putu kao uvod spomenimo jedan hadis kojeg bilježi imam Buharija i u sličnoj verziji Muslim od Ebu Sa'ida ibn al-Mu'alla radijallahu anhu, koji kaže: klanjao sam u džamiji kada me je dozvao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, pa mu se nisam odazvao. Kad sam završio namaz, otišao sam i poslanik alejhi salatu vesselam mi kaže: zar nisi čuo da uzvišeni Allah kaže: ja ejuhallazina amanu istajibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ovi koji vjerujete, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku kada vas zove onome u čemu je vaš život. Kaže Allahu poslaniče, ja sam obavljao namaz. Kaže mu Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: la'allimannaka a'zam suratin fil Qur'an. Podučit ću te najvećoj suri u Kur'anu kada budemo izlazili iz džami. Kaže, pa je uzeo moju ruku i onda smo išli dok nismo došli do vrata džamije. Pa sam rekao: o Allahu poslaniče, zar mi nisi rekao da ćeš me podučiti najvećoj, najvrijednijoj suri u Kur'anu? Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: alhamdulillahi rabbil alemin je najveća sura u Kur'anu i ona je seb'ul mesani, ona je sedam ajeta koji se ponavljaju, vahijel Kur'anul azim, i ona je veličanstveni Kur'an. Pa je u ovom hadisu Allahu poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo ovom plemenitom ashabu poziv Allaha i njegovog poslanika i da je čovjek dužan odazvati se tom pozivu zbog jednog razloga, ili jedna je stvar koja je rezultat odazivanja tome pozivu, a to je da onaj ko se odazove tom pozivu, Allah mu daje život. Koji život? Ovaj poziv je upućen živim ljudima, ali je on život za čovjekovo srce. Ono o čemu mi govorimo u ovom ciklusu. Pa ovdje postavlja se jedno fiksko pitanje, a to je da je ovaj ashab radijallahu anhu obavljao namaz i nije prekinuo svoj namaz, a poslanik alejhi salatu vesselam ga je ukorio zato što se nije odazvao njegovom pozivu iako je bio u svom namazu. I naravno, oko ovog pitanja kod učenjaka ima nekoliko stavova. Načelno ovdje kažu da je ovo bio izuzetak po pitanju poslanika alejhi salatu vesselam. To jeste, makar ti obavljao namaz, o ashabu, ako te poslanik alejhi salatu vesselam pozove u namazu, dužan si prekinuti taj namaz. Međutim, nakon ashaba, kakav je propis? Kažu islamski učenjaci, imaju dva stava. Jedni kažu da je, ukoliko se radi o nafili i pojavi se potreba, dozvoljeno nafilu prekinuti zbog te potrebe. Ne velika potreba, govorimo o maloj potrebi. Ukoliko se radi o velikoj opasnosti i velikoj nuždi, dozvoljeno je i prenosi se konsenzus i itifak učenjaka da je dozvoljeno. Kao recimo da čovjek čuje da dijete hoće da padne ili da se oprži. Onda je dozvoljeno i farz namaz da prekine. Ali ovo na fili namazu mi govorimo ovdje.
I govorimo o nekoj manjoj potrebi. Drugi stav je da to nije dozvoljeno, kao što je to stav u hanefijskoj pravnoj školi, zbog ajeta u kojem Allah kaže ja ayyuhallazina amanu la tubtilu wala tubtilu a'malakum nam ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wala tubtilu a'malakum, budite pokorni o vjernici Allahu i njegovom poslaniku i nemojte kvariti svoja dobra djela. Kaže uzvišeni Allah: "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina." Tako ti mi objavljujemo od nas dušu. A duša na koju se ovdje misli jeste Kur'an. Jer on čovjeku daje život, život srca. Pa nemoj da zaboraviš, dragi brate i cijenjena sestro, da je Kur'an ovdje kao što je spomenut da je duša za čovjekovo, za čovjekovo srce, da znaš kada god ga čitaš da je to jedna od njegovih glavnih osobenosti, da ti daje život tvom srcu i da ti to bude podstrek da redovno čovjek se druži sa Allahovom dželle dželaluhu knjigom. Zatim uzvišeni kaže u suri An-Nahl: "Men amila salihan min zekerin au untha wa huwa mu'min فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجَرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ." Ko bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo mu dati da proživi lijep život, a na onom svijetu ćemo ih nagraditi nagradom ljepšom nego što zaslužuju. Pa ovdje, kada Allah govori o lijepom životu, govori o životu srca. Ne govori o životu i blagodatima na dunjaluku. Jer niko nije bio sretniji i niko nije bio u ljepšem životu i ljepše živio od Allahovih poslanika i vjerovjesnika. A oni su uglavnom bili, što se tiče dunjaluka i dunjalučkih blagodati, skromni. Često nisu imali ništa. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam znao probdjeti cijelu noć i znalo je proći u njegovoj kući 2 ili 3 mjeseca da se ništa od hrane ne skuha. Ali je bio sretan Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Nije bio tužan zbog toga. I nije bio zabrinut zbog toga. A kamoli da bude zabrinut hoće li imati penziju ako ostari, ili hoće li imati zdravstveno osiguranje, ili hoće li imati njegova djeca od čega da žive kad on umre i tome je slično. A te stvari koje smo spomenuli jesu zapravo neki od prozora, odnosno vrata, preko kojih šejtan čovjeku baja, odnosno smeta mu na njegovom putu ka uzvišenom Allahu. I umjesto da ono taksativno naredamo ove prozore, odnosno vrata srca, ja bih volio da to uradimo kroz kuranski primjer. Jer ono što nam je u Kur'anu spomenuto, kad ga čitamo, sjetimo se da je to bilo možda spomenuto na nekom predavanju, a ako se spomene to samo onako na predavanju, čovjek možda ili vrlo vjerovatno će i zaboraviti. A to je ništa drugo nego priča koju je uzvišeni Allah spomenuo o Ademu alejhisselam i njegovom neprijatelju zakletom Iblisu. To Allah spominje na više mjesta u Kur'anu, ali ono što je nama potrebno večeras, mislim da je dovoljno da ga spomenemo kroz ajete koje Allah spominje u suri Al-A'raf. Kaže uzvišeni Allah: وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَيْشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Mi smo vas na zemlju spustili i dali smo vam da na njoj
živite, kako vi malo zahvaljujete. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسِ لَمْ يَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Mi smo vas stvorili i oblik vam dali. Potom smo naredili melekima da vam seđdu, da seđdu učine Ademu i oni su svi učinili seđdu osim Iblisa. On seđdu nije učinio. قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ. Kaže, rekao mu je Allah, šta te je spriječilo da učiniš seđdu kada sam ti ja naredio? قَالَ أَنَ خَيْرٌ مِنْهُ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ تِينٍ. On reče, ja sam bolji od njega. Mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od ilovače. قَالَ فَهْبِتْ مِنْهَا فَمَا يَكُونُ لَكَ أَن تَتَكَبَّرَ فِيهَا فَخْرُجْ إِنَّكَ مِنَ السَّاغِرِينَ. On mu reče, Allah uzvišeni, silazi iz njega. Ne dolikuje da se u njemu oholiš. Izlazi, bit ćeš od onih koji će biti poniženi. قَالَ أَنْذِرْنِي إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Reče on, daj mi, gospodaru, vremena do dana kada će biti proživljeni. قَالَ إِنَّكَ مِنَ الْمُنْذَرِينَ. Bit ćeš od onih kojima je dato to da urade dok oni ne budu proživljeni. قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ. On reče, zato što si me ti u zabludu odveo, ja ću njima stajati i sjediti, zamke praviti na tvome pravom putu. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ عَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Potom ću im prilaziti s njihove prednje strane i sa njihove stražnje strane, sa njihovih desnih strana i sa njihovih lijevih strana i ti ćeš vidjeti da većina njih nisu zahvalni. قَالَ هَذَا سِرَاطٌ عَلَيَّ مُسْتَقِيمٌ. Allah reče, ovo je moj pravi put. إِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ إِلَّا مَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْغَاوِينَ. Doista, moji iskreni robovi, ti nad njima nećeš imati vlast osim onih koji budu zalutali. U ovom ajetu Allah spominje sve ono što nam je potrebno kada želimo da znamo o ovom neprijateljstvu. Neprijateljstvu između Adema alejselam i Iblisa, odnosno između Iblisa i Ademovih alejselam potomaka koji smo, gledaj, baš mi. Zašto je Iblis istjeran iz dženneta u ovom ajetu ili u ovim ajetima uzvišeni reče, ne dolikuje, ne priliči da se ti oholiš. Pa je jedan od prvih vrata, jedan od prvih prozora ta oholost kojom je bio ili koja je bila Iblisova osobina. Prije nego što nastavimo kroz ove ajete, ono što je tema cijelog ovog večerašnjeg druženja jesu ta vrata, odnosno prozori do srca. I da bi shvatio te prozore i vrata, islamski učenjaci naveli su primjer. Naveli su da je primjer srca u odnosu na čovjeka kao primjer kralja u njegovom kraljevstvu u odnosu na njegovu vojsku. Ako je kralj dobar, on svojim vojnicima i svojim podanicima naređuje dobre stvari. Ako je kralj pametan, učen, on će im naređivati ono što je najbolje za njega, za njegovu vlast i za njegovu vojsku, odnosno njegove podanike. Ako on ne bude dobar, on će naređivati svojim vojnicima i podanicima da rade loše stvari. Zbog toga
on će biti na kraju upropašten nakon što njegova vojska strada. Ovaj kralj živi u jednom zamku, u dvorcu. I njegovi neprijatelji, oni žele da uđu u taj dvorac, taj zamak, i da skinu tog kralja sa vlasti. Kako će oni ući do kralja? Ući će kroz vrata, kapije do zamka ili eventualno kroz prozore. I kada uđu, pokušat će što bliže doći i što više uticati na kralja. Nekada će to raditi tako što će mu davati nekoga ili ubaciti nekoga ko će davati pogrešne savjete za pogrešne odluke, za pogrešne postupke, a nekada će potruditi se da ga smaknu ako budu u prilici. I to je primjer odnosa šejtana i čovjekovog srca. Šejtan kroz prozore i vrata želi da dođe do čovjekovog srca i da ga pokvari, da ga usmrti, da bude od onoga što smo mi spomenuli da je mrtvo srce, ili da učini od tog srca da bude toliko bolesno da od tog srca nema gotovo nikakvog dobra i hajera. I kako ćeš znati kuda šejtan može doći do tvog srca? Moraš poznavati vrata i prozore kroz koje on ulazi. Jer ako ne budeš ti znao vrata i prozore kroz koja ona ulazi, kroz koja on ulazi, ne možeš ih čuvati. I zbog toga je ova večerašnja tema u ovom ciklusu. Da spoznamo koja su to vrata, prozori, putevi kojima šejtan dolazi do čovjekovog srca da ga upropasti. Vratimo se na ovu priču, ajete, u kojima je spomenuta relacija, odnos između šejtana, Iblisa i Adema alejhiselam. On je rekao da će stajati na pravom putu i da će čovjeku prilaziti s prednje strane, stražnje s desne i s lijeve strane. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, nije rekao da će prilaziti s gornje strane. Kaže, zato što nema prepreke između čovjeka i njegovog gospodara. Između čovjeka i njegovog gospodara je otvoren put. I zato uzvišeni Allah u onom ajetu koji smo spomenuli, ovi koji vjerujete, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku kada vas zove onome u čemu je vaš život. Kaže: "Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi wa annakum ilayhi tuhsharun." I znajte da se Allah upliće između čovjeka i njegovog srca i da ćete se njemu vratiti. Pa kako se Allah upliće između čovjeka i njegovog srca? Kažu, upliće se tako što čovjeku ne da da ga spozna ili što ne da čovjeku da bude svjestan da ga Allah stalno motri i nazire. I to su dvije stvari koje su opasnost za čovjeka da ne znajući to ne bude od onih koji skrenu, da Allah ne dadne da skrene s pravog puta. I zato je Allahov poslanik, alejhissalatu vesselam, kao što znate, mnogo učio dovu: Ja muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti koji okrećeš ljudska srca, moje srce učvrsti u tvojoj vjeri. U drugom rivajetu: O ti koji učvršćuješ srca, moje srce učvrsti u pokornosti tebi. Vratimo se šejtanovom načinu prilaženja insanu. Šejtan je
kako je spomenuto u onim ajetima, rekao da će prilaziti čovjeku sa svih strana. Učenjaci su pokušali kroz primjere da kažu šta znači kad prilazi čovjek u prednje strani, šta znači kad prilazi stražnje i tako dalje. Pa kažu, prilazi čovjek u prednje strane tako što mu ne da da ide prema ahiretu. Usporava ga od puta prema ahiretu. A sa stražnje strane, jer ahiret je ono što dolazi pred čovjeka, a sa stražnje strane od zada mu prilazi tako što mu uljepšava dunjaluk. Kaže mu, vidiš, trebaš još da živiš, trebaš da završiš ovo, trebaš da završiš ono, trebaš da stekneš ovo ili ono. Kažu, i ovo je onako zanimljivo, kažu kad kaže i prići će sa lijeve strane, srce se nalazi na kojoj strani, gdje su ovi medicinari? Dvije trećine na lijevoj. Ono je zapravo centrirano, ali ovaj gornji dio, je li tako, on je više na lijevoj strani. Pa se srce, kažu, nalazi na lijevoj strani. I onda, kaže, njegov prilaz sa lijeve strane jeste da pokvari čovjekovo vjerovanje. Da pokvari čovjekovo vjerovanje. Uglavnom, on je rekao da će prilaziti čovjeku sa svih strana i na sve načine pokušati da ga odvrati sa pravog puta. Rezultat njegovog rada bit će da čovjek neće biti zahvalan. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ I vidjet ćeš da većina njih neće biti zahvalni. Selefu Salih, ove prve generacije, ashabi, tabiini i etba'u tabiini, toliko im je Allah dao zbog njihove pobožnosti i njihovog iskrenog odnosa sa Allahom, da kada nešto kažu, subhanallah, činiti se kao da su ono zaključili to iz objave, u smislu da je gotovo da ga možeš pripisati kao da je, kao, čini se da je hadis, i tako se i prenose neki hadisi. Zbog mudrosti koju im je Allah dao da poteče na njihovom, na njihovim jezicima, u njihovom govoru. Pa jedna od tih mudrosti veže se za ovaj ajet, jeste ono što je rekao Sufjan Seuri, rahimahullah. Kaže, razmišljali smo o tome zbog čega su ljudi neprijatelji jedni drugima. Šta je to zbog čega su ljudi neprijatelji jedni drugima? Svejedno, radilo se o različitim narodima ili se radilo o odnosu, što bi rekli mi, u džematu ili odnosu u porodici. Pa smo vidjeli, skontali smo, shvatili smo da je to samo jedna stvar. A to je nezahvalnost. Nezahvalnost. I ti kad pogledaš, zbog čega se roditelj naljuti na svoje dijete? Zato što roditelj ulaže 15, 16, 20, više godina, ovo sada kad je nezaposlenost velika i više godina, ulaže u svoje dijete, u njegovo školovanje. I onda kaže djetetu, gdje uradi ovako i ovako? Ili šta misliš da uradi, da uradiš ovako i ovako? On kaže, ne znam, babo, ne znaš ti to. Ili, mati moja, Allah ti dao svako dobro, ali ne znaš ti to. I onda naljuti se roditelj na svoje dijete. Zbog te nezahvalnosti. I zato je veoma važno da budeš zahvalan kada ti neko učini neko dobro i što ti više učini dobra, da više osjeća zahvalnost prema toj osobi. A mi smo spomenuli, inna lillahi inna ilaihi rađiun, spomenuli smo kirajet koji ne spada u mutevatir kirajete. I ne kažemo zato da je Kur'an, ali koji nam približava značenje Kur'ana, odnosno kur'anskih ajeta. A to je kirajet Ubej ibn Ka'ba, radijallahu ta'ala anhu, u kojem on uči An-nabiju evna bil mu'minina min enfusihim, wa huwa ebul lahum, wa azvađuhu ummahatuhum. Vjerovjesnik je vjernicima preči od njih samima sebi i on je njima otac.
a njegove žene su njima majke. Pa ovo, i on je njima otac, nalazi se samo u ovom kirajetu, kako to bilježi Abdurazak u svom tefsiru i u svom Musanefu. I drugi, Ibn Šebbe u Tarihu Medine i tako dalje. Pa ovaj dio, i on je njima otac, kako će biti poslanik, alejhi salatu vesselam, otac vjernicima? Otac je on vjernicima po pitanju njihovog odgoja i imana. Kao što je otac onaj koji te rodio i brinuo se o tome da imaš šta jesti, piti i gdje spavati. Pa kada je u pitanju zahvalnost prema roditeljima, ona se ogleda u tome da budeš zahvalan na svemu što su ti uradili. Kada je u pitanju zahvalnost prema učenjima, to je da budeš zahvalan na svemu onome što oni rade, da ljudi nauče Allahovu vjeru. Naročito ako si ti od nekoga naučio kakav hajr. Bez obzira na koji ti stepen znanja došao, ne može nikad da budeš ti otac onome od koga si naučio. Zato što će on uvijek ostati stariji od tebe. I zato nije problem u davetu, nije problem u davetu da dolaze novi kadrovi, ako se tako može reći, i da se još više podučavaju ljudi novim propisima koje ranije nisu znali, novom tefsiru koji ranije nisu čuli, već je problem da se to uradi iskazujući nezahvalnost prema onima koji su ranije doprinijeli. Prilazit ću im, kaže šeitan, sa svih strana, ako možemo tako uvjetno rečeno, i subhanallah, Kur'an najbolje tumači sam sebe. A jedna od karakteristika Kur'ana i kur'anskih sura jeste da je početak sure povezan sa krajem sure. I to je uzvišeni spomenuo kada je u pitanju ovaj odnos prema šeitanu. Spomenuo je na početku njegovo obećanje da će zavoditi ljude i spomenuo je na kraju sure kako da se čuvaš tog njegovog obećanja, odnosno njegovog djelovanja. Pa kaže uzvišeni Allah: وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغُ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيُّ الْعَلِيمُ. Kada te sablazan šeitanova dotakni, onda traži zaštitu od Allaha. Doista je on onaj koji sve čuje i sve zna. Pa je ovdje spomenuo to šeitansko djelovanje kao sablazan. A sablazan imaju dva i više tumačenja, dva osnovna. Kažu, sablazan je ubacivanje misli. Šeitan, kada hoće da djeluje na tebe, ubacuje ti misli. Ili ubacuje ti sumnje, ubacuje ti vesvese. A drugo tumačenje na koje se pozivaju jeste da je nezg ljutnja, srdžba. Jer je uzvišeni Allah rekao: وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ. Reci mojim robovima da govore ono što je najljepše, jer šeitan želi da se oni jedni na druge ljute, odnosno da jedni drugima budu neprijatelji. Pa je ovdje spomenuo dodir šeitanove sablazi, sablazan. Dodir. Nije rekao udar. Nije rekao ovladavanje. Zato što te misli i te vesvese i došaptavanja ne mogu da utiču na čovjeka osim ako on pusti da na njega utiču. Pa je zato uzvišeni rekao sablazan, dodir. Iako nema tu fizičkog dodira. Ali ukazuje se na lahkoću ili intenzitet tog djelovanja šeitanske sablazni. Pa je to misli, odnosno vesvese, jedan od načina kako šeitan
prilazi čovjeku. Vidi ovdje, kaže, ako osjetiš šejtansku sablazan, onda zatraži utočište, zaštitu od uzvišenog Allaha. Doista on sve čuje i sve zna. Kažu, kada osjetiš i kažeš to, Allah te čuje i odaziva se tvojoj dovi. A on sve zna, to jeste zna da li si ti iskren u toj stvari. Pa ako budeš iskren, on će te i sačuvati. Zatim, također, spominje uzvišeni šejtansko to djelovanje kao ili kroz primjer kako se prema tome odnose bogobojazni. Pa kaže, nakon tog ajeta, u 201. ajetu, sure Al-A'raf, إِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا إِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. Doista, oni koji su bogobojazni, kada ih dodirne sablazan šeitanova, oni se prisjete i odjednom znaju šta je prava stvar da uradi. Znaju šta je uputa. Pa šeitan kad god ti prilazi kroz ova vrata koja ćemo sada spomenuti, odnosno prozore do srca, moraš da znaš da je prava reakcija da mu ne dozvoliš da ga poslušaš. Da ne dozvoliš sebi da ga poslušaš. Pa kad ti kaže uradi nešto što je zabranjeno, ti se prisjetiš Allaha dželešanu, prisjetiš se njegovog propisa. Ako tu poslušaš šeitana, upast ćeš u grijeh. Ako ga ne poslušaš, Allah će te sačuvati, odnosno bit ćeš od onih koji su bogobojazni. U suri Al-Hijr, Allah slično spominje ovu priču o Ademu i Iblisu, samo umjesto da je šeitan rekao stajaću na njihovom putu, on koristi drugi izraz. Kaže u tom ajetu uzvišeni Allah da je Iblis rekao فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Reče on, Iblis, zbog toga što si me na stranputicu odveo, ja ću njima ukrašavati i uljepšavati stvari na zemlji i sve ću ih zavesti. I to je druga stvar u ovim prozorima i vratima ili dvije glavne stvari preko kojih šeitan prilazi čovjeku. Jedno su vesvese i drugo je uljepšavanje. Ili, ako hoćeš, reci, jedno utiče na čovjekovu spoznaju, spoznaju istine, a drugo utiče na čovjekovu primjenu te istine. I ovi prozori ili vrata, njih ima mnogo. Njih ima mnogo. Ne možemo ih uklopiti u koncept jednog predavanja, ali možemo kroz predavanje otvoriti vama vrata da se pobrinete oko te stvari. Da malo više istražujete kroz Kur'an o toj stvari. A ta vrata šejtanova, prije svega, to su čovjekove slabosti. Slabost svakog vjernika. Ono što je u prirodi čovjeka, ne samo vjernika, nego i vjernika i nevjernika, ono što mu je u prirodi. Prva od tih stvari, mi ćemo spomenuti četiri stvari. Prva od tih stvari jeste hirs, odnosno žudnja. Žudnja za nekim stvarima koje čovjek misli, vjeruje da njemu koristi. Kao što je šejtan bajao Ademu alejhiselam
Pa mu rekao, kao što stoji u onim ajetima i sure Al-Arafe, vesvese lehu šeitan. Pa mu je šeitan bajao i rekao mu je, zar nećeš jesti od drveta? Pa da budeš od onih, da budeš melek ili da budeš od onih koji će biti vječni. Pa je zbog tog, zbog te žudnje, Ibrahim ali, stagfirullah, Adem ali i selam, poslušao Iblisa i počinio grijeh. Pa je ova žudnja ili hirs, kako se to kaže na arapskom, prvi grijeh koji je počinjen prema Allahu Đerlešanu. Prvi grijeh koji je čovjek počinio prema Allahu Đerlešanu je taj hirs, žudnja za nečim što čovjek želi, što možda misli da mu koristi. U hadisu Ka'b ibn Malika radijallahu ta'ala anhu stoji da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Ma dhi ibani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada lahumā min hirsi al-mar'i 'ala al-māli wa sharafi li-dīnihi." Dva vuka koja su poslana u stado ovaca nisu štetnija za njega od štete čovjekove žudnje za imetkom i ugledom po njegovu vjeru. I vi znate, ili ste čuli, ako niste, malo istražujte, kako vuk, kada dođe u stado ovaca, jede tu ovcu. On ne jede jednu ovcu. On pobije koliko može ovaca da pobije i onda samo uzme jednu da pojede. A zamisli kad su dva vuka koja su puštena, nema ništa da čuva, puštena su u stado. Kakav oni haos naprave sa tim stadom? I to je primjer štetnosti ove žudnje čovjeka za imetkom. I ne samo imetkom, nego žudnje za imetkom i za ugledom. I sada kada se radi o žudnji za imetkom koja je spomenuta u hadisu, ona ima svoja dva oblika, glavna dva oblika. Jedna je da čovjek nastoji skupiti što više imetka i da na tom putu ne gleda kako će doći do imetka. Svejedno mu je da li se radilo o halal ili nehalal način. A poslanik alejhiselatu vesselam upozorio je na to da se čovjek ne koristi zabranjenim metodama, da se ne koristi zabranjenim poslovima da dođe do imetka. Pa kako bilježi imam Ahmed u svom musnedu, stoji da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Leyatiyanna zamanun yukhayyiru fihi ar-rajulu bayna al-'ajzi wal-haram." Doći će vrijeme kada će čovjek biti u mogućnosti da izabere ili haram, ili da ništa nema. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa kada dođe to vrijeme, onda izaberi ono da nemaš ništa, a nemoj izabrati ono što je haram. Nemoj izabrati ono što je haram. I drugi vid nastojanja da se stekne imetak jeste da čovjek stiče imetak dozvoljen, na dozvoljen način, ali želi ili stiče ga više nego što mu je potrebno, tako da ga to odvraća od izvršavanja njegovih obaveza prema uzvišenom Allahu. A što se tiče ugleda, on je jedna od stvari preko kojih šejtan utiče na čovjeka. Kaže mu, trebaš nastojati da ljudi imaju lijepo i dobro mišljenje o tebi. Trebaš se odjenuti, da bude tako da se drugima sviđa. Trebaš pričati, trebaš ići na mjesta da te drugi vide, da imaju lijepo mišljenje o tebi. Trebaš biti na položaju da ljudi vrednuju tvoj položaj. Trebaš
se pridružiti onima koji su ugledni, da bi i ti bio ugledan. I onda čovjek zapravo to radi isključivo radi dunjalučke koristi. Ono je samo po sebi dunjaluk, ali čovjek to onda radi zbog dunjalučke koristi, jer ko je ugledan stiče privilegije dunjalučke. I šetan hoće da ti nastojiš da stekneš dunjalučke privilegije. I najgori vid sticanja dunjalučkih privilegija jeste preko vjere. To je najgori vid. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Men talabe al-ilm mimma yubtagha bihi vajhullah, la yata'allamuhu illa li yusiba bihi 'aradan min ad-dunya, faqad harrama Allahu 'alayhi al-jannah." Ko bude sticao znanje, nauku, s kojom se postiže Allahovo zadovoljstvo, ali ne bude to činio osim da zadobije neku dunjalučku korist, on neće ući u džennet ili neće osjetiti miris džennetski. To je najgori vid. Kao što je od toga, ili kao što spada u to, da čovjek bori se na Allahovom putu, da ljudi vide kako on borac na Allahovom putu, ili da širi nauku, znanje, da ljudi kažu vidiš kako je on vrijedan, ili da čovjek udjeljuje mnogo imetka, da ljudi vide i sve da bi rekli da je on dobar, da je on pobožan, da je on učen, a zapravo to radi da bi njegov ugled kod ljudi porastao, a ne da bi stekao Allahovo zadovoljstvo. I vi znate primjer koji je poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo da će s njima biti potpaljena džehennemska vatra. Dakle, spomenuli smo hirs i spomenuli smo ili spomenut ćemo drugu stvar, a to je zavist. Pa je zavist osobina preko koje je šejtan prilazi čovjeku, odnosno kad je vidi kod čovjeka, onda mu daje poticaja da radi na onome zbog čega je zavidan. A to radi tako što čovjek kada primijeti kod nekoga blagodat, šejtan mu kaže da i on treba da ima tu blagodat ili da treba da ima bolje od onoga što je vidio kod drugoga. I zato definicija zavisti da je to da čovjek nije zadovoljan sa tim da neko ima neku blagodat, nije zadovoljan, je najsveobuhvatnija definicija zavisti. Jer ako kažeš zavist je da čovjek želi da nekome nestane njegova blagodat, onda ćeš primijetiti da mnogo ljudi ne zanima ga ima li neko neku blagodat ili nema. Ali ćeš primijetiti da ljudi kada su zavidni, bez obzira što ne žele da nestane te blagodati, osjećaju srdžbu u sebi. Pojavi se srdžba. Kaže kako on da ima tako, ili on ne zaslužuje da ima tako, ili taj i taj, ili ja sam preči da to ona imamo. I onda zbog te, kaže, vidi pa zavidi. I onda se naljuti, a kad se naljuti, želi da uradi ono čime će otkloniti od sebe tu ljutnju, a to je na neki način da se osvijeti onome drugom. A ljudi su zavidni onima koji su blizu njih ili oni koji su u njihovoj struci. Nisu zavidni tamo nekome. Pa to da se osvijeti povest će ga ili vodit će ga da uradi ono što je zabranjeno tako što će narušiti čovjekovu čast ili metak ili život. Treća stvar ili treći prozor, treća vrata, velika vrata preko kojih šetan vlada čovjekom jeste srdžba. Čovjek kad je ljut, obuzme mu se razum. Ne razmišlja. I zato često ljudi znaju psovati, ne birati riječi kada su ljuti, uvrijediti, dovesti sebe u nezgodnu situaciju iz koje se kasnije ne mogu izvući. To zato što kada je čovjek ljut,
Šejtan se sa njim igra kao što se dijete malo igra s loptom. Može da radi sa njim što hoće. I zato je ljutnja jedna od najlošijih osobina. Vrhunac ljutnje je, kao što kaže Ibn Qayyim, da čovjek ubije drugoga. To je vrhunac ljutnje. A ti vidiš ono što je ispod toga, a to je da čovjek udari, da čovjek opsuje, da čovjek zatvori, da čovjek potvori, da čovjek uvrijedi. Sve je manje od ubijstva. Jer čovjek boji se, ako ubije nekoga, da će stradati. Ili će biti odmazda, ukoliko ima odmazde, ili će biti doživotni zatvor tamo gdje nema odmazdi. Pa se čovjek boji, ali ne boji se onoga ispod, zato što nema posljedica. A šejtan se zapravo igra sa čovjekom. I zato je opisano da je srdžba poput šejtanovog plamena. A taj plamen gasiš tako što mu ne daš da bukne. Ili tako što uzmeš abdest, kao što je došlo u hadisu, da su se dvojica ljudi svađali. Jedan je psovao ovog drugog i vrijeđao, pa je ovaj postao toliko ljut. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ja znam riječi koje kada bi izgovorio, otišlo bi od njega ono u čemu se nalazi. Promijenilo bi se njegovo stanje. Kaže, treba reći, e'udhu billahi mine šeitanir rađim. Molim Allaha da me zaštiti od prokletog šeitana. Pa je to jedan od pokazatelja i argumenata da šeitan preko sržbe djeluje na insana. Koliko je sati? 4 minute do 40. Allah treba. Rekli smo, žudnja, zavist, srdžba. Četvrta stvar je ljubav za ukrašavanjem. Ljubav za ukrašavanjem tijela, ljubav za ukrašavanje doma i kuće, ljubav za ukrašavanje jahalice, auta, ljubav za ukrašavanje dvorišta kuće, ljubav da čovjek ima sve lijepo i pokaže svima oko sebe te ljepote. Zašto je ovo, ili zašto su ovo vrata preko kojih šejtan prilazi čovjeku? Šejtan prilazi čovjeku da mu uljepša dunjaluk. Ne dunjaluk koji nema, nego dunjaluk koji on već ima. Da na njega utroši više truda i vremena. Sve da bi ga odvratio od dobrih djela. I onda čovjek potroši 40 godina pravi kuću. 30 godina pravi kuću. I ne krene da napravi jednu malu kućicu, komotnu kućicu za sebe i za svoju porodicu, nego krene veliku kuću. Jer tu, u tom naselju ili u tom selu, niko ne pravi male kuće. Svi prave velike kuće. Pa napravi dvospratnicu ili trospratnicu. Da ostane, kad on ostari, jedan sprat njemu, a drugi da ima djeci. Pa ako ima više djece, svakome je po jedan sprat. Pa ako ima onaj više od dvoje djece i ne može da im da po sprat, onda napravi široku kuću, ne samo visoku, da može na svakom spratu po dva stana da budu. Pa onda da napravi i poslovni prostor, da ima od čega da se živi. I čovjek potroši 40-50 godina praveći tu kuću i onda umjesto da se ljudi skrase, kad zajedno žive, uglavnom izniknu oni porodični problemi. A ne izniknu blagostanje i miran suživot. A čovjek potroši mnogo truda i rada, sve da bi obezbijedio ne sebi, on hoće i unučadima da obezbijedi. I ne samo da hoće da obezbijedi, nego da to bude najljepša dnevna soba, da bude to najkvalitetnija kuhinja, da to bude, ne znam, špansko kupatilo,
da to bude garaža sa onim vratima koja se otvaraju na daljinski, ali ne bilo koja, da one pločice do garaže budu najljepše koje mogu biti i tako dalje. I čovjek troši mnogo vremena, toliko da ga to odvrati od osnovnih propisa. A šeitan mu sve kaže, treba još ovo. I zato šejh Jahja je govorio, kaže, pogledaj dunjaluk. Na dunjaluku sve što kupiš i nabaviš, treba ti još nešto za tu stvar. Kupiš namještaj, treba ti prijevoz za taj namještaj. Treba ti sredstvo za održavanje tog namještaja. Treba ti četka za čišćenje tog namještaja. I tako dalje. Šta god na dunjaluku, treba ti dodatni stvari da održavaš taj dunjaluk. A za ahiret? Za ahiret? Šta god uradiš od ahireta, za ahiretske stvari, ona te dalje vodi ka ahiretu. Pomaže te da uradiš sljedeću stvar prema ahiretu. I zato postavka kako se čovjek postavlja prema ahiretu, pardon, prema dunjaluku, veoma je važna. Hajde recimo, ako se tako može reći, odnosi se prema dunjaluku kao što se odnosiš prema vodi za abdest. Koristi samo zato da te to približi uzvišenom Allahu Želešanu, a ne da ti to bude glavni ili uopće da ti bude cilj. Spomenuli smo, dakle, ovu četvrtu stvar kao glavna vrata ili glavne prozore kako šejtan djeluje na čovjekovo srce. U te stvari spada i čovjekova brzopletost. Da čovjek brzo donosi odluke, nepromišljeno donosi odluke, da čovjek važne odluke ne razmišlja o njima mnogo. I zato je poslanik alejsalatu vesselam rekao el ajaletu mine šeitan, brzopletost je od šeitana. Vata'anni min Allahi, a promišljenost je od Allaha. Jer šeitan hoće da te prevari. Kao kad kreneš na pijacu da nešto kupiš. Kad onaj vidi da ti nešto hoćeš da kupiš, a možda ti ne treba. Možda ti ne treba. A još ako se desi da ima neku mahanu, on ti odjednom spominje razloge zbog čega trebaš to da kupiš. Pa kaže, vidiš, ovo možeš koristiti za to i to. Ovo možeš iskoristiti i za ovu i za onu stvar. I, znači, on ima toliko argumenata da te navede da ti to kupiš, da ti staneš i kažeš, pa vidi stvarno, još nije nešto ni skupo, hajde kupiš. A dođeš kući i kažeš, vidiš, mogao sam malo bez ovoga, ne treba mi ništa. I onda te stid da vratiš tu stvar, ako dopuštaju da se vratiš. Pa je brzopletost jedna od ovih stvari preko kojih šeitan djeluje na čovjeka i kvari mu njegov put ka Allahu. Od stvari koje su veoma važne jeste da čovjek bude ohol i da čovjek bude samoljub. I mi smo to spominjali kroz primjere na ovim našim druženjima ovdje u Aziji. I spomenuli smo razliku između oholosti i samoljublja. Pa smo rekli da je oholost da čovjek smatra sebe boljim od drugog. I on prilikom oholosti upoređuje sebe sa drugim. Za razliku od samoljublja, kad čovjek se dopada samome sebi, gdje ne mora da ima nekoga da se sa njim upoređuje. I ovo je stvar koja je spomenuta u onim ajetima iz sure El-Araf, kada je Allah Želešanu rekao Iblisu, ne dolikuje, ne priliči ti da se oholiš. I oholost je drugi grijeh od tri velika grijeha srca. Prvi smo rekli da je žudnja, a drugi je oholost koju je počinio Iblis. I treća je zavist. A zavist je počinio, kažu, Iblis, ali kažu da je to prvi grijeh koji je počinjen na zemlji. Da je zbog zavisti Kabil ubio Habila. I kada pogledaš
u ove tri osobine, one su, kako kažu učenjaci, osnova svih bolesti srca i osnova su za sve belaje i nedaće i kako šeitan čovjeku prilazi preko njih. I zavist kao lijek za nju, da spoznaš njenu suštinu, nije dovoljno. Već trebaš da spoznaš i primjere za nju da bi se mogao sačuvati. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, nema zavisti ili zabranjena je zavist osim u dva slučaja. Čovjeku kojem je Allah dao Kur'an, pa on ga uči i po njemu postupa danonoćno, i čovjek kojemu je Allah dao imetak, pa ga udjeljuje na Allahovom putu danonoćno. Ovo je poslanik alejhi salatu vesselam pomenuo kao izuzetak. Međutim, čovjek koji želi da spozna svoje stanje kada je u pitanju zavist, treba da vidi i svoj odnos prema ovim blagodatima. Jer ovo su blagodati. I zato Ibn Taymije, rahmetullah alejh, on kaže, čovjek koji nema zavisti, on ne gleda ni na kakvu blagodat, pa makar to bila vjerska blagodat kod drugih ljudi. Ni na kakvu blagodat ne gleda. I ni na kakvu blagodat nije zavidan, pa čak ni ovu. Kako? Ti kada pogledaš, prava zavist je, ili ono što bi čovjek trebao da želi, jeste da se približava Allahu Dželešanu, isključivo. I zato nećeš naći da neko zavidi nekome što mnogo klanja namaz. Nema. Nećeš naći nekoga da zavidi nekome što mnogo uči Kur'an. Nećeš naći nekoga da zavidi nekome što mnogo spominje Allaha. Ne postoji. Ali će zavidjeti na ovim stvarima u kojima ima koristi u društvu. Jer onaj ko uči Kur'an danonoćno, tako što radi po njemu i drugo je podučava, kaže, a, volio bi ja da sam takav. Zašto? Zato što u društvu imaš status. Onaj ko udjeljuje na Allahovom putu, a, kaže, ja volio da sam takav. Da u društvu imam status. I zato on kaže, najbolji primjer za čovjeka koji je bio čist od zavisti jeste primjer onog ashaba za kojeg je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, sada će na ova vrata ući čovjek koji će biti stanovnik u džennetu. Ashabi očekivali nekog poznatog ashaba, nekog hrabrog ashaba, nekog učenog ashaba. Kad uđe neki čovjek, nisu ga dobro poznavali. Obični musliman. Drži ovdje svoje na nule. Drugi dan, kaže Allahov poslanik, ali salatu selam, na ova vrata će ući čovjek koji će biti stanovnik u džennetu. Pa sahabi gledaju, kad opet onaj čovjek isti, što je prvi put za njega to rekao poslanik, ali salatu selam. I tako tri puta, kaže Abdullah ibn Amr ibn Las, ja moram saznati šta on to radi pa će biti stanovnik dženneta. Pa je rekao da se posvađao sa svojim roditeljem, svojim ocem, da li bi on mogao da ga primi dok se malo situacija ne smiri, pa je posmatrao šta on radi. Tri dana, ne vidi ništa. Čovjek klanja namaze kao što svi klanjaju, ne klanja noćni namaze, ne udjeljuje sadaku, odje da stekne svoju halal imovinu. Nema ništa posebno, ništa posebno nije vidio. I kaže on njemu, nakon tri dana, kaže, ja ti moram reći, Allahu poslanik sallallahu, ja se nisam posvađao sa ocem, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je za tebe tako i tako, pa sam htio da znam šta to ti radiš, zbog čega ti je rekao poslanik alejhi salatu vesselam da će biti stanovnik u džennetu. Kaže, ništa, što si vidio, tako živim. Kaže Abdullah ibn Amr ibn Las, hoće da ide. Kaže, stani, ima jedna stvar. Možda je, kaže, to. Kaže, ja nikad ne zaspim. Kaže, a da u svom srcu imam zavist prema bilo kome od muslimana ili zlobe prema bilo kome od muslimana. Kaže, to je to. Kaže, to je to. I to je jedan od razloga da čovjek
spozna ili jedan način da spozna i liječi svoju zavist. Naravno, lijek za zavist je da čovjek zna da su blagodati isključivo od Allaha i da čovjek zna da one spadaju u Allahovu odredbu. Tako da čovjek, kada hoće da liječi zavist, treba da se povrati i da shvati da Allah Đelešanu je taj koji je odredio neku blagodat i da se sa tim zadovolji. Da se zadovolji sa Allahovim Đelešanu određenjem. A druga stvar jeste da čovjek zamoli bereket onome kome je Allah dao neku blagodat, a kad on zamoli bereket, Allah kaže ili naredi meleku da i on kaže i tebi isto. Što se tiče ovog hirsa prema dunjaluku, čovjek treba da spozna suštinu ovog svijeta, da spozna njegovu bezvrijednost kod uzvišenog Allaha i da kod Allaha vrijednost imaju isključivo dobra djela, iskreno srce, pobožno srce i dobro djelo. Što se tiče srdžbe, čovjek srdžbu liječi postepeno. Prije svega tako što vježba sebe da se ne ljuti osim radi uzvišenog Allaha. I vi ste dobili onaj zadatak, a ja bih sad htio da zadam drugi zadatak. Pa ne znam ko bude prihvatio, nek prihvati. A drugi zadatak, ovo važi i za sestre, drugi zadatak je da od današnjeg dana do sljedeće sedmice ne naljutiš se nikada osim radi Allaha. Ko uspije, da mu obećamo jednu lijepu hediju. Znači, 7 dana ima da se čovjek ne naljuti, može li Ibro? Da se ne naljutiš osim radi Allaha. Ako se naljutiš zbog saobraćaja, zbog odnosa na poslu, zbog zagađenog zraka, zbog bilo čega, zbog vijesti, ne može. Znači, samo da se čovjek naljuti radi Allaha. 7 dana. Znači, 1 dan samo, ne mora svih 7 dana. Samo 1 dan da čovjek bude ljut. Ako se naljuti, da bude ljut samo radi Allaha. Prihvatate li? Da. Ti si prihvatio onaj... I on prihvata. Znači, sa bratom, ako se budeš poljutio, to nije radi Allaha. Radi Allaha je ako, recimo, neće da klanja. Ti mu kažeš, hajde da klanjamo. On kaže, hoću da se igram. Ti mu kažeš, ej, Allah ne redi da se odmah klanja. E onda se ti naljutiš. Ako ti uzme loptu, ne smiješ se na njega naljutiti. Jel u redu? Eto, hoće on nagradu. Djeca su čudna ovim stvarima. On će si... Ovo ide iz mog džepa. Nemojte mi opet mušta. Allah dao svako dobro. Ukratko da ponovimo još 2 stvari kako šeitan prilazi insanu, a to je preko vesvesa i preko uljepšavanja. Preko vesvesa tako što mu nastoji pokvariti i iskvariti njegovu vjeru. Nastoji mu preko ovih prozora, odnosno vrata, djelovati na njega i tako što mu uljepšava strasti. Kada su u pitanju strasti, on uljepšava čovjeku strasti njegove da na bilo koji način dođe do njih. I kada se kaže strasti, često se misli na strasti ne prema hrani, ne prema čokoladama, ne prema piću, nego prema ženama. Pa te on vodi polako prema tim strastima, korak po korak. I naravno, u ovom našem vremenu, preko raznih ovih mreža društvenih i onome što je dostupno i sanima, veoma je uspješan u tim stvarima. Pa čovjek, kada želi da se sačuva jednog i drugog, kada su u pitanju ove vesvese, da uči i nauči ono što mu Allah nalaže, a što, kada je u pitanju strast, da zatraži pomoć od uzvišenog Allaha. I zato je došlo, nakon objave cijelog Kur'ana, na kraju samom, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ
melikim nas, ilahim nas, min šarril vasvasil hannas. I zaštiti me, ili reci, molim te Allahu, ili utičem se, gospodaru ljudi, vladaru ljudi, Bogu ljudi, od zla smutljivca koji vesvese ubacuje. Pa način kako ćeš se sačuvati od vesvesa jeste da zamoliš Allaha da te on sačuva. A kažu primjer kako šeitan vesvese ubacuje, jeste kao primjer psa. Pas kad laje na čovjeka, ako ima šta da mu daš, on prestane. On prestane. Ili ako nema šta da mu daš, njegovom vlasniku kaže da skloni ga. I on ga skloni. Pa kad ti zamoliš Allaha Đelešanu, budući da ga ne vidiš, šeitana, zamoliš da ga sačuva, Allah Đelešanu ga skloni da te ne dira. I ove stvari koje su lijek za pomenuto, spomenute su također na kraju one sure El-Araf. A spomenute su dvije. Dova, da te Allah zaštiti kroz ono ako te dodirne sablazan šeitanova, ti zatraži, utočiš to od Allaha. Druga jeste spomenuta ili ukazuje se na nju u ovim ajetima iz sure En-Nas, a to jeste da čovjek spominje uzvišenog Allaha, da ga mnogo spominje. Jer Han-Nas, to je onaj koji kada se Allah spomene, bježi. Pa ko mnogo spominje Allaha, šeitan nema njemu pristupa. I treća stvar jeste učenje Kur'ana. Na kraju ajeta u kojima se spominje ova priča i odnos šeitana prema insanu, uzvišeni Allah kaže: فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. A kada se Kur'an uči, vi ćutite. I ne samo ćuti iz poštovanja prema Kur'anu, nego pomno slušajte da bi vam se milost ukazala. Ove tri stvari svakodnevno su spojene u namazu. U namazu je spojen zikr, Kur'an i traženje zaštite od uzvišenog Allaha. I on je taj koji najviše čovjeka čuva i podstiče na dobro djelo. I zato uzvišeni Allah kaže: وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. I obavljaj namaz, jer namaz odvraća čovjeka od bestidnosti i loših dijela. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. Namaz obavljaj da bih ti stalno bio na umu, da bi me stalno spominjao. Čovjek možda bi htio nekad da uradi nešto loše, ali kaže, subhanallah, evo još sat i po do ikindije. Pa poslije ikindije, evo samo još 2 sata do akšama. Pa poslije akšama, još sat vremena do jacije. Ne možeš ništa da uradiš. Razmišljaš o sljedećem namazu. Poslije namaza spominješ uzvišenog Allaha. U namazu šta radiš? U namazu učiš Kur'an, gdje spominješ Allahove naredbe tebi, njegovu naredbu da ga obožavaš. Spominješ šeitanove puteve. Spominješ ono što ti je Allah obećao na onom svijetu, što te odvraća od ovog svijeta. Ne da ti da se baciš, da stičeš i skupljaš ovaj svijet. Čuva te od strasti. Jer hoće čovjek u neke, kako kažu, nešerijatske veze, sjeti se namaza i sjeti se u namazu da traži od Allaha da ga sačuva slijedjenje strasti. Tako što kaže: ihdine siratal mustaqim, siratal ladina en'amta alejhim, ghayril maghdubi alejhim, a ghayrul maghdubi alejhim su oni koji su zbog kibura, oholosti i želje za dunjalukom ostavili pravi put, walad dalin, i onih koji su zalutali, koji ne znaju pravi put, pa ga ne slijede, odnosno na tom putu približavanja Allahu Đelešanu koriste se raznim izmišljotinama i neznanjem. Na ovaj način molim vas da
vidite da ovaj prvi dio iz sure Al-A'raf ima i tekako veze sa ovim posljednjim dijelom i da čovjek, ukoliko bude se tako odnosio prema Allahu, da onda teži i ide najvećim stepenima. A ti najveći stepeni pomenuti su na kraju same sure, kada uzvišeni kaže innal ladina inda rabbike yusabbihuna lahu la yastakbiruna an ibadatihi, oni koji su kod tvog gospodara, oni stalno njega veličaju, stalno ga mole, stalno su mu u ibadetu i nikad im to ne dosadi. Pa ako hoćeš da imaš lijep uzor, onda trebaš da znaš da to spominjanje uzvišenog Allaha stalno jeste ono što te vodi prema stepenu meleka, a onda i prema stepenu zadovoljstva uzvišenog Allaha, a kada čovjek kreće se prema tom stepenu, onda, kako kažu, stekne status da je i sam bolji od meleka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.